Osnovne škole sa teritorije naše opštine kao i prethodnih godina i ove godine će nizom manifestacija obilježiti Dječju nedjelju, koja traje od 5. do 9. oktobra. O planiranim aktivnostima za učenike osnovnih škola, ali i o promijenjenoj satnici polaska u školu za učenike, razgovarali smo danas sa direktorom osnovne škole Rifat Burđović-Tršo. Tradicija obilježavanja Dječje nedjelje u svijetu i kod nas mjeri se decenijama. Tutinske osnovne škole svake godine aktivno učestvuju u organizaciji ove manifestacije koja ima za cilj skretanje pažnje javnosti na djecu i mlade, na potrebe djece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, kao i na njihovo pravo da odrastaju u najboljim uslovima. Kad govorimo o Dječjoj nedjelji, to je zakonska regulativa, briga o djeci, odnosno organizacija Prijatelji djece Republike Srbije, naravno i naša opštinska organizacija je svake godine uzima učešće i to veoma aktivno, što mi je drago. Zamislili smo sljedeći program. 3. otvaranje Dječje nedjelje, otvorena vrata vrtića i osnovnih škola. 4. festival Dječjeg stvaralaštva, likovno stvaralaštvo za učenike prvo od 2., 3. i 4. razreda i literarno stvaralaštvo za učenike starijih razreda. 5. su planirana dečja susretanja. Planiran susret, odnosno posjeta predsjedniku opštine. 6. mostovi među generacijama. Prijem u Dečiji savez, gdje je to planirano u kujini i gdje će biti mali kulturno-umjetički program posvećen našim najmlađim prvacima i njihov prijem u Dečiji savez. Naravno, istog tog dana je i Međunarodni dan djeteta, 6. oktobar, pa je ujedno i taj dan posvećen malo i kod prijema prvaka i šta još dalje tog dana imamo, sportska takmičenja, stariji razredi, opet kažem, fudbal i odbojka. 7. je planiran maskenbal, kao i svake godine. Šta bi na kraju želio da kažem? Pokrovitelj svih ovih aktivnosti toka cijele Dječje nedjelje je predsjednik opštine Tutin, odnosno lokalna samouprava. Kao i svake godine, oni uzimaju učešće, doniraju sredstva koja su nam neophodna za takmičenje, za kupovinu nagrada i ja im se ovim putem u ime prijatelja, odnosno organizacije Prijatelja djece, u ime škola jedne i druge, u ime predškolske ustanove zahvaljujem na tome i nadamo se da ćemo mi ovakvu saradnju i dalje nastaviti. U osnovnoj školi Rifat Burđović-Tršo danas je došlo i do promjene satnice polaska u školu za učenike niži i starijih razreda. Od jutros smo promijenili smjene, tako da stariji razredi idu, odnosno časovi počinju u 7.30, u 7.15 ulaze, časovi traju po 45 minuta, zakonska osnova ili zakonska regulativa, a druga smjena počinje u 13.45, odnosno 15 do 2, s tim što učenici ulaze u 13.30. Mi smo morali da odradimo ovu promjenu, jer to radimo i svake godine. Jedino što je mala zabuna ovdje sada oko kasnog početka druge smjene i završetka časova. Međutim, i to nekoliko dana dok se djeca malo uhodaju i to će biti sve normalno i ja se nadam da će proteći bez ikakvih problema. Tu su i roditelji da nam malo na početku pomognu, mi smo tu. A prevoznici koji voze učenike, oni su već sa tim upoznati i oni će obavljati svoj dio posla. Dječja nedjelja je prvi put obilježena 1934. godine na prijedlog organizacije Prijatelji djece Srbije, a 1987. godine je prvi put i definisana zakonom.